Ana. Koronavirus uzima maha i danas skok broja zaraženih i preminulih naša ekipa posjetila je Pljevlja, gdje je prema riječima nadležnih situacija za zabrinutost. Značajno poveća broj pacijenata nego što je bilo unazad 2 do 3 mjeseca. 2 sedmice otkako su vrtići počeli sa radom, naša ekipa provjerila je kako funkcioniše rad u jednoj od najvećih predškolskih ustanova te da li se poštuju epidemiološke mjere. Sve je sjajno, sve je super organizovano. Bilježimo reakcije na prognozu MMF-a da bi crnogorska ekonomija u ovoj godini trebalo da oslabi 12%. Analitičar Vasilije Kostić ipak smatra da je situacija neizvjesna, te da je nezahvalno baviti se prognozama. Ipak poručuje. Očigledno je da se mora očuvati ta supstanca i da se moraju spasiti radna mjesta. Zbog skoka broja zaraženih širom Europe, mnoge zemlje uvode nove mjere. Naš cilj je jasan, moramo spriječiti da naša zemlja ponovo padne u još jedno zaključavanje. I s jutra kiša do 22 stepena. Još 4 smrtna slučaja od koronavirusa, dok je 193 novopozitivnih, najviše u Podgorici, to 108, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Trenutno u Crnoj Gori je aktivni slučajeva 4043. U kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 56 pacijenata koji su inficirani virusom COVID-19, od kojih je 17 životno ugroženo, saopšteno iz ove zdravstvene ustanove. A naša ekipa bila je u Pljevljima gdje su na snazi strožije mjere od ponedjeljka zbog složene epidemiološke situacije. Tamo je bio naš Bojan Vučinić. Pljevlja su jedan od gradova gdje je zabilježeno najviše inficiranih koronavirusom. Zato su od ponedjeljka uvedene nove mjere. Zatvoreni su ugostiteljski objekti, uvedena je online nastava u školama, a zabranjene su i kućne posjete. Predsjednik opštine Pljevlja Igor Golubović upozorava sugrađane da je situacija zabrinjavajuća. Ako pogledamo podatke o kojima govore Institut za javno zdravlje, epidemiološka situacija po pitanju korone u Pljevljima nije dobra, odnosno zabrinjavajuća, i upravo iz tog razloga je Nacionalno koordinaciono tijelo stavilo u skladu sa brojkama, odnosno broj stanovnika, Pljevlja u crvenu zonu, što je dovelo do pooštravanja mjera od ponedjeljka, koje su doveli do toga da ugostiteljski objekti ne rade, da se smanjuje mogućnost okupljanja u kućama, da se smanjuje mogućnost okupljanja i u zatvorenom prostoru. Iz tog razloga smo upravo i sjednicu koju smo zakazali za 19. ovoga mjeseca lokalnog parlamenta odložili. To sve govori da je situacija teška, ali se nadam da će najnovije mjere koje utiču na smanjenje komunikacije među ljudima dati rezultate kao što su dali u ostalim gradovima Crne Gore. U Pljevaljskom domu zdravlja dnevno se pregleda i do 60 građana sa simptomima COVID-a. To je značajno povećan broj pacijenata nego što je bilo unazad 2 do 3 mjeseca, što također govori u kojoj mjeri je i pogoršana i došlo do usložnjavanja epidemiološke situacije u našoj opštini. Građani Pljevalja u velikom broju poštuju mjere. Maske se uglavnom nose, a sve kontroliše i komunalna policija. Zabrinjava u odnosu na veličinu grada, puno zaraženo, puno zaraženo. Treba da se nosi maska obavezno. Zabrinjava me pošto je mala i grad mala sredina, kako vidite, da se sad za sad pridržavaju. Nada se da će tako i ostati. Zabrinjava. Normalno i previše je ovo, za ovako ja ne znam dokle vodi ovo. Prema statistici Instituta za javno zdravlje, u Pljevljima je gotovo 300 osoba zaraženo koronavirusom, dok je od početka pandemije preminulo 17 građana Pljevalja. A zbog pogoršanja epidemiološke situacije na Cetinju, opštinski tim za zaštitu i spašavanje donio je više privremenih mjera, čija će primjena početi od sutra. Na sjednici koja je održana elektronskim putem odlučeno je da na 14 dana, između ostalog, budu zatvorene gradska tržnica i pijaca, te komisione robe kod autobuske stanice.
Od 15. oktobra obustavlja se privremeno rad sa strankama u svim sekretarijatima, direkcijama i službama prijestolnice Cetinje, osim u građanskom birovu koji će primati zahtjeve građana radnim danima od 10 do 12 časova i isključivo u hitnim slučajevima. Opštinski tim odlučio je da privremeno budu zatvorena i sva igrališta i vježbališta na otvorenom, kao i rekreativne zone u gradskim parkovima na kojima je moguće okupljanje više osoba. A nakon što su prije dvije sedmice vrtići u našoj zemlji počeli sa radom, naša ekipa provjerila je kako teče rad u jednoj od najvećih predškolskih ustanova u Crnoj Gori. Anđela Boričić. Vaspitno-obrazovni rad u najvećoj predškolskoj ustanovi u Podgorici u vrtiću Dragan Radulović na starom aerodromu teče po planu i uz strogo poštovanje mjera. Djecu i dalje preuzimamo na ulazu vrtića i odvodimo do svojih učionica. Rad vaspitača smo pomjerili i organizovali tako što svaka vaspitna grupa ima vaspitača koji radi do 17 časova, što znači da nema spajanja djece i jedno djetak ostane do 17 časa ostaje u svojoj učionici. Iako roditelji uglavnom poštuju mjere prilikom dovođenja djeca u vrtić, Mašanović je apelovala da to čine i dalje. I molila bih ovim putem da i roditelji, svi koji dovode djecu u vrtić, nose maske. Obaveza roditelja je da dovedu zdravo dijete u vrtić, a mi preuzimamo djecu i dalje naše medicinsko osoblje vodi računa o zdravstvenom stanju djece. Roditelji su zadovoljni radom vrtića, ali i poštovanjem mjera tokom koronavirusa. Sve u skladu sa mjerama što se tiče korone, znači vaspitačice su pridržani što se tiče mjera. Super, baš smo zadovoljni, super sve protiče, super uzimaju djecu, super. Sve je sjajno, sve je super organizovano, sve je na svom mjestu, stvarno nemam zamjerku nijednu. Pa vrlo smo zadovoljni što je i počeo uopšte je vrtić. A da li ste zadovoljni poštovanjem mjera? Da, baš jesmo, baš su stroge mjere i baš nam se sviđa što su djeca u manjim količinama, odvojeni i tako dalje. Svake pohvale za vaspitače. No, iako vrtići rade po propisanim mjerama, veliki broj roditelja je zbog epidemije odustao od slanja svojih mališana u vrtić, te je broj djece mnogo manji u odnosu na isti period prošle godine. Mislim da ni u nijednoj našoj vaspitnoj jedinici nema grupe koja ima preko 20 djece. To su negdje i te preporuke da ne može grupa da ima. Tako, zbog tog broja djece sve ovo možemo da organizujemo i da sprovedemo u djelo, zbog tog manjeg broja djece. Mašanović je poručila da će i dalje nastaviti da rade po strogo propisanim mjerama Instituta za javno zdravlje i Ministarstva prosvjete kako bi se kroz ovu situaciju prošlo što bezbjednije. Evropska unija donirala je Crnoj Gori novih 25.000 maski i 15.000 jednokratnih hirurških odijela, saopšteno iz delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Pomoć je dodijeljena iz zajedničke evropske rezerve, medicinske opreme koja je formirana kao posebna komponenta mehanizma Evropske unije za civilnu zaštitu nakon izbijanja pandemije koronavirusa. Pored Crne Gore, opremu je dobila i Sjeverna Makedonija, a njen prevoz omogućila je Njemačka. A zemlje članice Evropske unije ni ovoga puta neće mijenjati listu zemalja čijim građanima je na osnovu epidemioloških podataka dozvoljen slobodan ulazak na teritoriju Šengena, saznaje Tanju Gubrisel. Crna Gora tako i dalje ostaje pod privremenim ograničenjima kada je riječ o putovanjima u zemlje Evropske unije. Iako je predviđeno da se ažuriranje liste trećih zemalja radi svake dvije sedmice, ono se ovoga puta nije ni našlo na agendi Evropske unije i ambasadora koji se danas sastaju u Briselu. Prelazimo na ostale teme. Ministarstvo pravde Crne Gore izručit će Ivana Kontića Srbiji po skraćenoj proceduri, o čemu je ta zemlja obaviještena shodno procedurama. To su za pobjedu kazali u Crnogorskom ministarstvu pravde. Ivan Kontić, crnogorski državljanin, osumnjičen je da je brutalnim batinama pokušao da ubije 28-godišnjeg Miljana M. 24. avgusta u Jevrejskoj ulici u Novom Sadu.
a Sudski savjet do sada nije dobio nikakav dopis kojim predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica traži ostavku na funkciju koju obavlja, saznaje naša televizija. Podsjetimo, Medenica je prije dva dana najavila da će podnijeti ostavku 13 godina nakon što je prvi put izabrana na tu funkciju. Vijest je stigla samo nekoliko dana nakon što je Evropska komisija u izvještaju o napretku objavljenom prošle nedjelje izrazila zabrinutost zbog načina na koji je Sudski savjet 2019. tumačio Ustav i time dozvolio da Medenica za predsjednicu suda bude izabrana treći put. U nastavku ekonomija. Crnogorska ekonomija bi u ovoj godini trebalo da oslabi 12%. Nova je prognoza MMF. Ekonomski analitičar Vasilije Kostić za Novu M ističe da ne bi trebalo da se bavimo individualnim predviđanjima dok je globalna situacija i dalje neizvjesna. Propast u sektoru turizma ostaviće posljedice i na druge djelatnosti, smatra Kostić, te dodaje da nove mjere za oporavak crnogorske ekonomije moraju biti fokusirane na mikro, mala i srednja preduzeća. Prema najnovijim prognozama Međunarodnog monetarnog fonda, Crnogoru u narednoj godini očekuje ekonomski pad od 12%, što je za 3% više od aprilskih prognoza MMF-a. Da je svjetska ekonomska situacija uzrokovana korona krizom i dalje neizvjesna, smatra ekonomski analitičar Vasilije Kostić. Tačnih predviđanja ne može biti, navodi Kostić u izjavi za Novu M, te dodaje da ekonomski oporavak ili pad Crne Gore zavisi od situacije na globalnom nivou. Također je vrlo važno da se oporavak ne dešava ni u ostalim zemljama mimo Kine. I zato u multipovezanom svijetu, u globalizaciji zemlje su i razvoj zemalja upućeni jedne na druge. Tako da oporavak privrede jedne zemlje zavisi od oporavka ekonomije druge zemlje. Zadnje informacije govore da i najrazvijenije zemlje Evropske unije ili jedna od najrazvijenijih sad ponovo najavljuju određena zaključavanja određenih regija ili određenih gradova. Tako da sa tog aspekta situacija očigledno nije nikako dobra. Najranjivije zemlje u COVID krizi su one okrenute ka turizmu. Crna Gora je jedna od njih, te su se zbog toga, smatra Kostić, mogle očekivati katastrofalne posljedice na ovaj sektor i u našoj zemlji. Ipak negativan uticaj pandemije se tu ne završava. Turizam je povezan sa mnogo djelatnosti i mnogo drugih djelatnosti u Crnoj Gori je upućeno na turizam, poljoprivreda, potrošnja, investicije, tako dalje. Tako da je naravno taj spillover efekat, odnosno efekat prelivanja negativnog uticaja sa turizma na ostale djelatnosti bio očigledan. Zato je taj pad toliko značajan. Glavni igrač u oporavku i očuvanju stabilnosti ekonomije mora biti država, ističe Kostić. Najbitnije je da se mjerama predviđenim za oporavak sačuva sama srž crnogorske ekonomije, a to su mikro, mala i srednja preduzeća. Očigledno je da se mora očuvati ta supstanca i da se moraju spasiti radna mjesta, jer to je onda, pored toga, i značajan socijalni udar i to bi značajno utjecalo na standard građana. Dakle, država će biti stavljena, odnosno vlada, pred jedan ozbiljan izazov, ali u svakom slučaju ona mora biti glavni akter. Ono u kom pravcu bi trebalo da idu aktivnosti, ja mislim da se moglo vidjeti iz paketa mjera koji je napravila prethodna vlada. Mjere oporavka moraju biti podijeljene na kratkoročne, koje su fokusirane na oporavak privrednog sektora, i one dugoročne koje se tiču restrukturiranja ekonomije koje nam je u ovom trenutku, zaključuje Kostić, neophodno. Prema zvaničnim podacima, u posljednja 24 sata preminula je jedna osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, dok je registrovano 245 novih slučajeva zaraze. Korisnici gerontoloških centara već 7 mjeseci ne mogu da izađu napolje, već samo na terasu. Za inicijativu koja je trebalo to da ublaži nije stiglo odobrenje epidemiologa, priča kolega sa N1 iz Beograda. Nadomak su omiljenog gradskog šetališta, ali ga već 7 mjeseci posmatraju samo sa prozora. Njihova ruta za šetnju je zajednička terasa, na kojoj istovremeno može do petoro ljudi, najduže pola sata.
od jula samo u danima kada zbog radova na adaptaciji doma nije zatvorena. Da ne bi radnici koji rade dolazili u kontakt sa korisnicima, čime bi se povećao rizik od korone, morala je ta terasa da bude zatvorena, tako da nismo imali nikakve mogućnosti za šetnju sem po hodnicima. Sofija Vičkalov je predsjednica Saveta korisnika Gerontološkog centra Novi Sad. Na društvenim mrežama često je ukazivala na zaključane domove za stare. Zarađali i zaboravljeni, jedan je od komentara posle 7 mjeseci epidemije. Najavljenim izletima na Frušku goru mnogi su se, kaže, radovali, ali napominje da ni to nije rešenje. Ovde ima ljudi preko 65 godina, ali ima mnogo takvih ljudi i napolju izvan, koji se slobodno kreću. Ja ne kažem da mora da nam se odobri sasvim slobodno kretanje, ali ipak bi bilo neophodno da nam se omogući da izađemo na ulicu. Posle 7 mjeseci ljudi su vrlo uznemireni, ogorčeni, nesrećni, depresivni. Sve je izvesnije da ni izleta koji su bili planirani u omladinskom naselju Letenka na Fruškoj gori, a za koje se prijavilo 75 ljudi, neće biti. Za organizaciju izleta na Fruškoj gori je neophodna zvanična saglasnost Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Međutim, pored dobre volje Ministarstva i Gerontološkog centra Novi Sad, još uvek nije dobijena saglasnost kriznog štaba za organizaciju izleta. Gerontološki centar i dalje pokušava da u okviru svojih mogućnosti i nadležnosti obezbedi prostor za šetnju korisnika objekata Doma Liman i Novo naselje, van objekta ustanove, atriuma i zajedničke terase sa kojim bi bili saglasni Ministarstvo epidemiološke službe i krizni štab. A da je malo verovatno da će u sezoni respiratornih infekcija biti relaksacija mera u najosjetljivijim ustanovama, izričiti su u kriznom štabu. Jasno vam je zbog čega su tako rigorozne mere, zato što kada se pokazano je da kada se unese virus u takvu vrstu kolektiva, da onda se praktično širi kao požar. Zbog toga će, navodi, ustanovama socijalne zaštite i domovima za stare među poslednjima biti ublažene mere. Šta to znači za posete koje se i ovako organizuju pod strogim uslovima i samo kada temperatura prelazi 18 stepeni, nije sasvim jasno. Korisnici, s druge strane, polako odustaju. U savetu navode da zbog porasta broja zaraženih više neće insistirati na oslobađanju, ali pitaju, nakon što su ovo propustili, koliko će još morati da čekaju do novog zatišja. Nataša Kovačev, N1, Novi Sad. A u Hrvatskoj je danas 748 novih slučajeva zaraze, 4 osobe su preminule. Tragedija u Zagrebu u kojoj je ranjen policajac izazvala je pažnju i medija. Kako u tim situacijama izvještavati, a ne preći granicu, zbog likova detaljnije u priči kolega sa N1 iz Zagreba. Iz minute u minutu o napadu na Markovom trgu objavljuju se informacije, a o posljedicama istih na društvo ne razmišlja se uvijek. Činjenica da mi već 24 sata imamo jedno stalno prenošenje poruka osobe koja je počinila jučer onaj napad. Dakle, mislimo da te poruke mogu negativno, mogu loše utjecati na neke druge ljude. Vladimir se već više od 15 godina bavi crnom kronikom. Prije društvenih mreža, kaže, mogao je promisliti o svakom detalju članka. Danas je to nemoguće. Došlo je do toga da su pritisci strahovito veliki, pogotovo sa strane društvenih mreža, odnosno interneta i portala. Daj, samo daj, nije važno šta je. Samo daj da imamo prvi, da imamo klikove. Ekskluzivnu informaciju, nije to novotarija, više od javnosti zahtijevaju urednici i vlasnici medija. Zakon je prvi objaviti vijest. Znači, ta prva vijest, točna informacija, pravodobna informacija, ona će definitivno pokupiti najviše ulaza. Sve kasnije reakcije, analize i tako dalje, neće to biti baš toliko. Dio javnosti u gotovo svim demokratskim zemljama zbog svega gubi povjerenje u struku i okreće se drugim oblicima informiranja. Koliko je to opasno pokazuje primjer nedavnog nasilja u Kaštelima. Narativ na društvenim mrežama formiran je odmah nakon objave snimke. Pripadnici Zlatne mladeži, čiji roditelji rade u javnoj službi, pretukli su dječaka s posebnim potrebama zbog duga od 200 kuna, pa je netko iz osvete slomio ruku jednom od njih. Ništa od navedenog nije bilo točno. No neke od tih vijesti prenio je jedan nacionalni portal. Vijest koja je objavljena prije sat vremena je stara vijest. Tako da administratori, urednici u želji da objave što više materijala posežu za svim i svačim.
Zbog imperativa da moraju biti prvi, novinari često pogriješe u najboljoj namjeri. Jednako tako, zbog zahtjeva tržišta, dužni su gotovo svaki dan objaviti članak, čak i kada nemaju o čemu pisati, pa dolazi do potpuno irelevantnih članaka. Sve to su realni problemi koji nemaju jednostavna rješenja, pa je najlakše generalizirati. Ali svi ti koji komentiraju su ušli na taj članak i pročitali to. I onda su komentirali da smo mi crvi lešinari ovakvi onakvi. A kada su ušli da bi negativno reagirali, njihova je reakcija zabilježena kao svaki drugi klik, što paradoksalno daje legitimitet članku. Kako prekinuti začarani krug, ne zna nitko. Hrvatsko novinarsko društvo ima vijeće časti i mi pozivamo sve koji smatraju da ukoliko je neko prekršio postulate novinarske profesije, da takve iste osobe ili medije mogu slobodno prijaviti. Društvene mreže i novi mediji doveli su dakle do krize novinarstva, pa posljedično i same demokracije. A kako iz nje izaći, čini se zbog straha od zadiranja u slobodu medija, nitko se ne usudi ni predložiti. Hari Kočić, N1 Split. Blizu 500 novih slučajeva COVID-19 u Bosni i Hercegovini i 11 preminulih. A da li i koliko Bosanci poštuju mjere u cilju suzbijanja koronavirusa, gledamo u priči kolega N1 iz Sarajeva. Većina sjedi od brojeva stanice svjesna svakog dodira stuba ili naslona sjedišta. Putovanje bez razgovora. Putnici poštuju pravila, ali izuzetaka uvijek ima. Iskreno gledam što manje da koristim javni prijevoz. Ja se lično bojim jako. Situacija, sve masu stvari ne znamo, ali naša lična zaštita i to je potrebno. Rastajanje, sve poštuje. Poštuje se ono što se mora, što oni kažu, što vlast kaže. Jedva čekam da ovo prođe, a hoće li kad proći, ne znam stvarno. Na posljednjoj stanici dezinfekcija. Trenutno su u tramvaju idealni uslovi. 3 fizički distancirana putnika koja nose maske i vozač, ali i osoba koja radi dezinfekciju. Međutim, ovakvi uslovi vrlo su rijetki u javnom prevozu i ono što je asocijacija na javni prevoz su gužve, te nošenje maske i preporuka, ali i obaveza. Maska i fizička distanca najjeftinija su prevencija, podsjećaju nadležni. Nažalost, tradicionalno nešto što nam nikako nije u krvi, volimo da se i ljubimo i dodirujemo i rukujemo u nekim bliskim našim neposrednim kontaktima, ali to je nešto što pogoduje virusu i kao što sam govorio i prethodno, virus vas vrlo brzo opomene ukoliko se ne ponašate u skladu sa preporukama. A ta opomena zapravo znači da nam već naredna životna stanica može biti zdravstvena ustanova. Ipak broj novozaraženih je iz dana u dan sve veći i veći i ozbiljnost takve situacije nalaže nam da se naše ponašanje prilagodi sadašnjem trenutku, a to je da svijest i odgovornost prema sopstvenom zdravlju i prema zdravlju svojih najdražih i svoje okoline podignemo na viši nivo. Više nivo liječenja od korone u Bosni i Hercegovini mogli bismo imati do kraja oktobra, kada bi prema najavama mogao stići lijek Remdesivir, učinkovit u terapijama za brži oporavak. Mi u Bosni i Hercegovini očekujemo u ovoj prvoj turi negdje oko 1780-1800 doza tog lijeka koji će biti podijeljeni između Federacije Republike Srpske i to na način kako je predloženo strane CDC-a, odnosno na dan ulaska lijeka će se gledati koliko smo imali teških pacijenata zadnjih 7 dana na hospitalizaciji. Zvaničan lijek za koronu ne postoji. Stižu hladni dani i češći boravak u zatvorenom prostoru koji je pogodniji za širenje virusa. Brojke rastu, disciplina i lična odgovornost su na testu. Covid prolazi ako padnemo. Ivana Erić, N1 Sarajevo. U svijetu je od početka pandemije koronavirusa oboljelo više od 38 miliona, dok je od posljedica zaraze preminulo skoro 1.100.000 ljudi. Poslije kraćeg zatišja koronavirus ponovo svom snagom udario na već oslabljene zdravstvene sisteme mnogih zemalja, pa zbog porasta broja novih slučajeva u Europi mnoge zemlje ponovo uvode zaštitne mjere. Drugi talas koronavirusa zapljusnuo Evropu ranije nego što je bio očekivan. Rekordno visoki brojevi zaraženih u većini istočnoevropskih zemalja i narli skokovi u teško pogođenom zapadnom dijelu jasno pokazuju da Evropa nikada nije slomila krivulju poslije proljećnih restriktivnih mjera kao što se nadala. Italijanski premijer Giuseppe Conte i ministar zdravlja Roberto Speranza potpisali su dekret koji donosi nove odredbe koje građani Italije moraju da poštuju ne bili izbjegli još jedan lockdown. Maske se moraju nositi u zatvorenom i na otvorenom restoranu.
restorani i kafići će raditi do ponoći, ostaju zatvorene diskoteke dok su kongresi i sajmovi dozvoljeni. Naš cilj je jasan. Moramo spriječiti da naša zemlja ponovo padne u još jedno zaključavanje. Ekonomski i društveni život ponovo je zaživio, industrijska proizvodnja raste i oporavljamo se. Moramo nastaviti da radimo. Holandski premijer Mark Rutte objavio je da se Holandija mora vratiti djelomičnom lockdownu kako bi se suzbilo širenje koronavirusa u jednom od najvećih europskih žarišta. Juče je zabilježeno rekordnih 7400 slučajeva. U državi sa oko 17 miliona stanovnika ukupno je više od 188.000 zaraženih. Danas najavljujemo nove i snažne mjere. Zapravo imat ćemo djelimično zaključavanje. Da bi virus bio pod kontrolom, mora se drastično smanjiti broj socijalnih kontakata i putovanja. Ovo je teška odluka, a mjere će biti bolne. Britanska vlada uvela je novi sistem zaštitnih mjera u tri nivoa, srednjem, visokom i veoma visokom. Treći, veoma visoki nivo koji se uvodi u Liverpoolu, gradu koji je jedno od najvećih žarišta koronavirusa u Engleskoj, koji podrazumijeva zabranu okupljanja u zatvorenom prostoru i privatnim baštama, a bit će zatvoreni i pubovi i kafići. Odlaziti u krevet i imati posao koji zaradi više od 5 miliona funti, a ujutro se probuditi i imati posao koji ništa ne donosi, koji iscrpljuje moj bankovni račun, apsolutno je srceparajuće. A noć uoči lockdowna na ulicama Liverpoola policija je pokušavala rastirati veliki broj ljudi koji se okupio da bi pjevali, skandirali i provodili se prije uvođenja novih pravila. I njemačka vlada planira uvesti nove restriktivne mjere jer je juče prvi put od sredine aprila u toj zemlji ponovo registrovano više od 5000 novozaraženih koronavirusom. Iz Ministarstva zdravlja apeluju na građane da se vakcinišu. Bitte gehen Sie zur Grippe. Molimo vas da se vakcinišete protiv gripa. Zaštitite se, zaštitite druge, ali i naš zdravstveni sistem. Svjetska banka odobrila je plan pomoći od 12 milijardi dolara da bi se zemljama u razvoju omogućio brz pristup vakcinama protiv COVID-19 kada one postanu dostupne. Cilj Svjetske banke je da pošalje signal istraživačkoj i farmaceutskoj industriji da i građani zemalja u razvoju moraju imati pristup sigurnim i efikasnim vakcinama protiv COVID-19. Ponovo o domaće teme. Pojavom koronavirusa okrenuli smo se više zdravijim stilovima života. Potražnja za zdravom hranom porasla je naročito na početku epidemije. Kako su nam kazali, izradnje zdrave hrane, ali na pijacama kupovina zdravih namirnica, u posljednjem periodu je nešto opala, ali i dalje veća od uobičajne. Od pojave koronavirusa sve više ljudi posvećeno je zdravijim stilovima života. Na početku epidemije vladala je velika potražnja za zdravim proizvodima, te se tokom marta i aprila tražio i proizvod više. Pa u startu najviše su se tražili čajevi, vitamin C, cink, vitamin D, vitamine, te neki vitamini, minerali, askorbinska kiselina, znači sve ono nešto što je... su negdje već znali da treba da unose malo veće količine da bi svoj imunni sistem podigli. Tako da je u tom prvom periodu to bilo onako baš, bile su nam i zalihe bukvalno izašle, pa je malo bilo teška i nabavka u onom periodu, mart, april, dokle se to malo nije sve stabilizovalo uglavnom. Sad je to u nekoj normali, da kažem, kao i možda malko pojačano, zavisno od perioda, od perioda u mjesecu ili od nekih datuma. Na Podgoričkoj pijaci na početku epidemije kupovalo se mnogo više voća i povrća nego sada, a prema riječima prodavaca potražnja je trenutno uobičajena i uglavnom se kupuje sezonsko voće i povrće. Mene se čini uobičajno da nije ništa više nego što je bilo. Možda u prvinu kad je se to ono pojavilo u martu, bilo je više i viša potražnja. Sada je sve normalno, znači nikakvo nemamo više da se kupuje ni limun, naranđa, ni jabuka, ni džumbir, ni sve onako normalno. Valjda ima dovoljno svukuda svega i nema nikakve velike potražnje. Znači ima svako, ima svaka prodavnica, snadbijeno je tržište i ima. I nema potrebe da ili ljudi nemaju para, ne znam šta ću vam reći. Kako da ne, već je mandarina krenula i ona se baš traži jer je puna vitamina C. Malo je i sad nakisjela pa bolje i prolazi. Iglice i banane tako. Grejp, limun. Pa jeste, ali ne tako baš mnogo, ali jeste. Med, orah, badem, lješnik i tako. Laneno sjeme,
suncokretovo i od bundeve. I da li se povećala potražnja? Pa malo jeste, jeste malo. No, iako je poznato da za zdravu i domaću hranu treba i deblji novčanik, građani se trude da priušte sebi onoliko koliko mogu. Pomalo se kupuje to. To je najzdravije nešto. Jabuka, kruška, banana i ovo. A šta najviše kupujete sad? Pa najviše, kako bih reka, nekad meso, nekad ribe. Riba je zdravija to, kad se ne iđe onako. Skupa je, sve je skupo, pa nema se od čega. Kako ima vremena, para i tamo vamo. Sve, sve vrste voće kupujemo uglavnom. Kupujemo više radi vitamina, radi. Jer sam inače i dijabetičar i onaj pa malo. Stalno jednako kupujem. A šta najviše kupujete? Ja ne mogu, voće i povrće. Zaključujemo da sa koronom ili bez nje, čajevi, vitamini, voće, povrće, zdrava hrana moraju biti dio naše svakodnevnice, pogotovo u jesen i zimi. Nevjerovatna akcija, brz i moćan. Internet koji pomjera granice. Uz najtraženiji TV sadržaj, izaberi E.ON paket i uživaj prvih 6 mjeseci samo za po 14,90 eura, a uz full paket dobijaš i HBO Premium 12 mjeseci promotivno. Jesi li spreman? Telemach. Na redu je sport sa nama, Milosav Milatović. Milosave, fudbaleri poraženi sinoć od Luksemburga. Tako je, Ivana, slijedi velika borba za prvo mjesto u grupi. Fudbaleri Crne Gore upisali su prvi poraz u C ligi nacije u meču koji ste mogli da pratite samo na Novoj M. Hrabri Sokoli, sinoć su u Podgorici poraženi od Luksemburga 2-1. Situacija u grupi je komplikovana. Sve je išlo po planu, Crna Gora bila je maksimalna u grupi C1, a onda je došao Luksemburg i osvetio se za poraz u prvom krugu. Izabranici Faruka Hadžibegića su od sigurnosti došli u situaciju da više ne zavise od sebe. Prvo mjesto i plasman u Ligu B sada su pod velikim znakom pitanja. Mislim da smo da su prvi rezultat, ali što je tu je, to je... Sad borba između nas i Luksemburga do kraja. Mi ćemo se učiniti da pobijedimo ove druge dvije utakmice koje su ostale, jer nikad se ne zna. Iznio Edvin Muratović prvim pogotkom u dresu nacionalnog tima. Pa sigurno dosta je taj žal za rezultatom. Uspjeli smo, povedemo 1-0. Kasnije mogu reći iz neke svoje to greške individualne. Nisam dobro izbio loptu, primili smo gol. Kasnije u drugo polovrijeme smo imali nekih polu šansi. Nismo uspjeli da iskoristimo. Protivnik je iz praktično jedne šanse uspio da postigne gol i na kraju slavili sa 2-1. Nam ostaje to taj veliki žal za triumf. Obe ekipe su tražili pobjedu. To se isto vidjelo, znači čekala isto grešku da napravi jedan i drugi. Na kraj krajeva mi smo iskoristili onu malu šansu što smo mi dobili i to je zasluženo, mislim, dovoljno je za danas ta pobjeda. Luksemburžani lideri zbog boljeg međusobnog duela, pa to znači da Sokoli do kraja ciklusa moraju biti maksimalni sa nadom da će protivnik kiksnuti. Crna Gora će go... A crnogorski reprezentativa Stefan Mugoša proglašen je igračem mjeseca u prvenstvu Južne Koreje. Napadač Inčona je u septembru postigao 6 golova, zapravo 2 hat-trika i upisao je asistenciju. Podsjetimo da Mugoša nije bio u mogućnosti da pomogne saigračima iz reprezentacije u septembarskom i novembarskom ciklusu, a razlog je administrativne prirode zbog restrikcije putovanja tokom pandemije koronavirusa. Košarkaši budućnost Volije večeras od 20:45 uz direktan prenos na Novoj M igraju protiv Unikahije u trećem kolu grupe B Eurokupa. Crnogorski šampion je u prva dva kola savladao Brešu i Metropolitans, dok je španski tim nakon startne pobjede u drugom kolu poražen od Mornara. Heroj pobjede nad Partizanom u ABA ligi Danilo Nikolić kazao je da je ekipa u dobrom momentumu ulazi u ovaj duel. Dolazimo iz jednog dobrog momenta gdje imamo 4 pobjede za redom i idemo ekipi koja baš nije najsjajnije počela sezonu. Međutim, dobili su Valenciju
prošlom kolu i to sigurno dokazuje njihov kvalitet. Idemo da odigramo jedan dobar meč i bez pritiska da naravno pokušamo da ostvarimo još jednu pobjedu. A naš drugi predstavnik u Eurokupu ekipa Mornara u ponedjeljak je deklasirala Cibonu u Baru 109-68 u drugom kolu ABA lige. I za naš tim nema predah jer već danas u meču koji počinju 19 sati za branici Mihaila Pavićevića u Topolici dočekuju italijansku Brešu gdje jure drugu pobjedu nakon trijumfa nad Unikahom. U Budvi je u toku prvi meč finala vaterpolo kupa Crne Gore između Primorca i Jadrana. Novljani su u polufinalu bili bolji od Budve, dok su Kotorani eliminisali Kataro. Zbog pandemije koronavirusa nije dozvoljeno prisustvo navijača, a revanš je u nedjelju u Herceg Novom. Za kraj informacije da je završeno Evropsko prvenstvo u jedrenju u Gdanjsku, Poljska. Naš jedini predstavnik, Novljanin Milivoje Dukić, 42. u zlatnoj grupi u konkurenciji 56 takmičara. Inače, ukupno je nastupilo 126 jedriličara u klasi Laser Standard. O sportu toliko. Sutra će u većem dijelu Balkana biti promjenjivo oblačno sa kišom. Najtopliji glavni grad bit će Atina sa temperaturom do 25 stepeni. U većem dijelu Crne Gore pretežno oblačno, kiša i pljuskovi praćeni grmljavinom i jakim južnim vjetrom. U većem dijelu zemlje očekuju se umjerene do obilne količine padavina. Prije podne više padavina u zapadnim predjelima. Vjetar umjeren do jak na udare i veoma jak južnog smjera. Jutarnja temperatura od 5 do 17, najviša dnevna od 10 do 22 stepena. U glavnom gradu Crne Gore pretežno oblačno i nestabilno, kiša, pljuskovi i grmljavina uz povremeno jak južni vjetar. Više padavina u drugom dijelu dana i tokom noći, a moguće su i vremenske nepogode. Jutarnja temperatura oko 15, najviša dnevna 19 stepeni. Vijesti dana još jednom. Koronavirus uzima maha i danas kok broja zaraženih i preminulih naša ekipa posjetila je Pljevlja gdje je prema riječima nadležnih situacija za zabrinutost. Značajno poveća broj pacijenata nego što je bilo unazad 2 do 3 mjeseca. Dvije sedmice otkako su vrtići počeli sa radom, naša ekipa provjerila je kako funkcioniše rad u jednoj od najvećih predškolskih ustanova te da li se poštuju epidemiološke mjere. Sve je sjajno, sve je super organizovano. Bilježimo reakcije na prognozu MMF-a da bi crnogorska ekonomija u ovoj godini trebalo da oslabi 12%. Analitičar Vasilije Kostić ipak smatra da je situacija neizvjesna te da je nezahvalno baviti se prognozama. Ipak poručuje. Očigledno je da se mora očuvati ta supstanca i da se moraju spasiti radna mjesta. Zbog skoka broja zaraženih širom Europe, mnoge zemlje uvode nove mjere. Naš cilj je jasan. Moramo spriječiti da naša zemlja ponovo padne u još jedno zaključavanje. I sutra kiša do 22 stepena. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku emisije Među nama. Ne propustite utakmicu Unikaha Budućnost samo na Novoj M. Hvala na pažnji.